Procenjuje se da duvan svake godine u svetu ubije otprilike 6 miliona ljudi, među kojima i više od 600 hiljada nepušača koji umiru zbog posljedica pasivnog pušenja. Svakodnevno sam okružena ljudima koji puše, pošto je moje društvo puši u kući, puši mama. Pušenje je dozvoljeno u svim prostorijama u više od trećine domaćinstava u Srbiji, dok je u samo 8% domaćinstava ono potpuno zabranjeno. Pasivno pušenje izaziva kašalj, kijanje, nadražaj u nosu, teškoće sa disanjem i glavobolju. Učestvujemo pasivno, na neki način. Oni koji su pored pušača, njim isto smeta kao i nama, možda i više. To ne valja. Nakon 4 do 5 sati boravka u zadimljenoj i nedovoljno provetrenoj prostoriji, pasivni pušač udahne količinu duvanskog dima koju pušač udahne nakon 2 do 3 popušene cigarete. Čak preko 50%, tačnije neko između 60-70% populacije Srbije je izloženo duvanskom dimu i u kućnim uslovima, tako da i pasivno pušenje, tačnije sama blizina naša, pored neke osobe koja koristi cigare, može da uzrokuje neke štetne posljedice po naše zdravlje tokom dužeg perioda vremena. Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batus proveo je tokom 2017. godine globalno istraživanje koje je pokazalo da među učenicima od 13 do 15 godina 37% učenika je probalo cigarete, dok 11% učenika puši.